was out for the nurse. The smell of a fire roll. Fala. Fala. Jer kiša pada. Kiša. Kiša pada, vidiš. Kiša. Također. Sveta gost. Hvala također. Sveta gost. Evo kako je ovo. A te spate kada. Prvite. Ne zadugo. Crkljivo je. Ne valja uvijek. Ne valja. Sveta moje. Gdje ti prvite. Hvala. Hvala, kitana. Sve da pođuš. Sve da pođuš svima. Bile moje malo. Naravno pametno. Naravno pametno. Naravno malo. Vai malo pametno. Noći se smršio. A? Ne može palat. Šta? Sveta poru. Samo ti ne umreš. Sveta poršću. Sveta pa. Hvala. Hvala ću ovo spavat. Sad ću moj ovo spavat. Dobro. Vario, pametno bile. Evo pobjegana. Noć. Se pada kiša pad. Kiša pada. Kiša puše. Puše, vidite. Svetala. Ćemo rošiti. Hoćemo. Mora se uvorila. Čekaj, koliko sunce grije.
pameš. Ne mogu moju kupi. Nema kupi. Kupi? Sretan moj spava. Nikada je prža. Ne mogu. Hrvuku. Šta? Malo grožće. Hrvuće. Spala? Nećemo. Znači, nula. Nema kva malate. A gdje je Mara? Niti je Mara. Sveta boj Hugo. Je li Hugo? Ima slava. Gdje je Mara? Lož. Ložića po povodu. Znači, nula. Kva spala? Niti je Mara. Znači, nula. Je li Mara kva ručak? Nema. A? Hvala. Šta hvala? Hvala. Ma šta hvala? Hvala. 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 Šta je bilo? Ušću zima. Nećemo. To će babi to ova. A? Nikam je ugo. Sve ne može koje me zima. Sve prljavo. Očistiti. Ko će očistiti? Ugo. Čvrš. Ja lavno. Ču pi kavu. Slavno da to zima. Ugo. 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 Paš vode? Sveta Božva. Je li Hugo? Sad je Božić, Hugo. Je, sad je Božić. Sad je noć. Hoćeš ti vode? Čemo sam ti smrću? Jesi željan? Sad ti malo su. A? Ja sam gladan. Gladan si? Sveta Božva. Je ladno? Je. Čemo ušti? Pogodno je. Nije bar. Nemo bravo. Probamo. Nema grožja. Nema grozni grožja. Ugo. Da. Tu, da. Tu se smrću. A te ovo. Pusti Šuća. Smrću, da. Šuća spava. Ne palo. Gdje palo? Ne palo. Pusti se moj Ugo sakrio. Ma di? Ja sam se ovo sakrio. Da. Ko ćemo ih spavat? Kuka te zove? Tatjana. Kuka te zove? Da, te drva. Drva donesi. Te drva. Ja možem naložiti? Ne smo ne grža. Kuku. Hvala. Hvala. E, borci. Ajde. Šta ćemo naložiti? Sad te noć, a? Nije noć. Spavat. Spavat ćemo. Ćemo se oči palma lipa. Hvala. I lana. Hvala ti lipa. Da. Nemaju malo. Sad te grža. Kupi trak. Nema kupi. Kupi? Da, grža. Moramo i ja. Ili kotak. To je malo pametno. Varna maza. Varna maza. Ne mogu upit rak. Moj ugo. Varno pametno. Da. Varna maza.
Se parla sobre la rosa. È buco. Sta. Perciò. Perciò. No. Buco. Ma te si può andare anche. No. Ne voglia. Ne voglia. Non guardare.